Dame i gospodo, molim vas jednim velikim aplauzom, pozdravite Bojana Džepinu. Najbolji među najboljima. U 2019. godini istakao se profesionalni prvak sveta u kickboksu 30-godišnji Bojan Džepina iz Vojke. Proglašen je za sportistu godine u opštini Stara Pazova, iako je prvenstveno počeo da se bavi fudbalom, kao i svi njegovi vršnjaci, kako kaže, život ga vodi u avanturu u kojoj se osjeća kao šampion. Mnogo truda, odricanja i priprema. Već me za mesec i po dana očekuje Serbian Open, ovde prvenstvo države otvoreno koje se održava kod nas u hali Ranko Žeravica u Beogradu. To je već tradicionalni turnir godinama unazad, tako da počet ćemo s tim pa vidjet ćemo za dalje. U opštini Stara Pazova ima preko 75 sportskih klubova i organizacija, a lokalna samouprava izdvaja najveći deo budžeta za sport ne samo u Sremu, već i u Srbiji. Nadležni ističu da će i u narednom periodu ulagati u sportsku infrastrukturu i školski sport. Svaka naša osnovna škola ima svoju sportsku halu. To je zaista velika stvar i verujem da u našoj zemlji mali broj opština može time da se pohvali, a zaista mi smo na tome radili u prethodnim godinama i sada je to, kažem, jedan rezultat da školski sport, da deca već od najmanjeg uzrasta mogu da krenu da se bave sportovima koje sama izaberu. Pokrajinska vlada i resorni sekretarijat, čiji predstavnici su prisustvovali 53. dodali priznanja najboljim sportistima i ekipama, podsjetili su da se u ovom delu Srema realizuje jedna od najvećih sportskih investicija. Trenutno se i realizuje jedna od najvećih investicija što se tiče sportske infrastrukture na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine uz podršku pokrajinske vlade. Gradi se sportska hala u Starim Banovcima zajedno sa lokalnom samoupravom u vrednosti od 300 miliona dinara. Ja se nadam da ćemo do leta ove godine imati praktično završenu sportsku halu i da u narednom koraku da je kompletno opremimo i da je damo na upotrebu sportu. Za najbolju sportsku ekipu proglašene su odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove, a dodeljene su i nagrade najboljim sportistima, trenerima, sportskim radnicima, juniorima, kadetima i pionirima, ali i najboljima u okviru školskog sporta.